9 od mogućih 15 bodova osvojenih pod komandom Nenada Lalatovića gaje optimizam u redovima plavih golubova da se mogu domoći do igravanja najboljih 8 ekipa u ligi. To je sigurno nešto što obećava u smislu narednih 6 meseci i daje nam neku veru i nadu da ćemo uspeti da ostvarimo naš cilj ove sezone, a to je play-off. Do novih okršaja za bodove očekuju ih pripreme u Subotici, a već 14. januara pripreme nastavljaju na Kipru. Za sada nema većih promjena u igračkom kadru. Vladanu Vidakoviću je istekla pozajmica i on se vratio u slovenački Maribor, dok je konkurenciju na levom boku pojačao Nemanja Krsmanović iz čeških Teplica, prethodno član TSC-a i mlađih kategorija Partizana. Na osnovu odlazaka brzo ćemo reagovati i tako ćemo i dovoditi igrače da kostur tima ojačamo, da konkurencija bude još jača i još bolja, da bi mi ispunili naš cilj koji je jedini, a to je plasman među 8 ekipa ove godine. Ekipa će na Kipru imati 5 kontrolnih utakmica, protivnici će biti obelodanjeni uskoro, a generalna proba je zakazana za 3. februar protiv Indije.